Pokrajinski budžet namenjen za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo je ove godine manji u odnosu na prethodnu i iznosi 6 milijardi 380 miliona dinara, za razliku od 2018. kada je za ove svrhe sa rebalansima bilo i više od 8 milijardi dinara. Iz Pokrajinskog sekretarijata za poljoprivredu, međutim, poručuju da je budžet ovako koncipiran najefektivniji do sada. Zapravo realizovali sve započete projekte i sve preuzete obaveze iz prethodnog vremenskog perioda, možemo slobodno da kažemo od 2010. godine pa na ovamo. Te preuzete obaveze su u značajnom delu opterećivale agrarne budžete u godinama za nama, pa su iznosile i po 10, 15, pa čak i do 20% od planiranog budžeta pokrajinskog sekretarijata. Sada u 2019. godini nivo preuzetih obaveza je oko 4,5%, što najbolje govori upravo ovome u prilog. U prethodnoj godini nivo preuzetih obaveza je, kako je rekao, bio veći od 1,5 milijardi dinara, a zahvaljujući koordinaciji sa lokalnim samoupravama u 2019. godinu ovaj resorni sekretarijat ulazi sa manje od 300 miliona dinara preuzetih obaveza. Ovom prilikom bih naglasio također da je sa izuzetnim zadovoljstvom, želim to da naglasim, dakle, da je nivo realizovanih finansijskih obaveza u 2018. godini na nivou od oko 7 milijardi 230 miliona dinara. Dakle, gotovo 20% više u odnosu na prethodnu 2017. godinu, kada je to bilo oko 6 milijardi i 60 miliona, a to je zapravo neki maksimalan nivo koji je bio ostvaren u svim prethodnim godinama za nama. Dakle, nikada nije bilo više od oko 6 milijardi i 100 miliona izvršenje Pokrajinskog sekretarijata za poljoprivredu. Ovaj sekretarijat je u prethodnom periodu svoje aktivnosti, osim prema poljoprivrednicima, usmeravao i prema lokalnim samoupravama, gde je, kako je naveo, unapređena komunalna infrastruktura. Ovaj trend biće nastavljen i u ovoj godini, uz akcenat na ulaganja za unapređenje sistema za navodnjavanje i pomoć mladim poljoprivrednicima do 40 godina, za koje je predviđeno i do 80% bespovratnih sredstava. Neophodno je bilo, kroz konkretnu meru podrške, prepoznati mlade ljude na selu. Ne može se više deklarativno davati podrška mladima. Mi smo to prepoznali 2017. godine, izdvojili po prvi put sredstva za podršku mladim poljoprivrednicima do 40 godina, takozvani start-up program. Nastavljamo sa tim programom i u 2019. godini, izdvajamo 250 miliona dinara, dakle 25% više u odnosu na 18. a započeli smo sa 100 miliona dinara u 17. Također smo kroz sve ostale mere, kao što vam je poznato, i to posebno svaki put podvlačimo, prepoznali mlađe poljoprivrednike od 40 godina, žene nosioce poljoprivrednih gazdinstava i one koji se bave poljoprivredom u otežanim uslovima rada. Dodatnih sredstava za poljoprivredu, kako je istakao, bit će u tekućoj godini nakon rebalansa budžeta. Radović je izrazio zadovoljstvo radom svog sekretarijata u prethodnoj godini, a kao izazov u narednom periodu naveo je nastavak rada na obnovi zadrugarstva u Vojvodini. Direktno fokusirane na razvoj poljoprivrede, ono što i treba svakako pohvaliti jeste kreditna linija za nabavku mehanizacije.